nisam očekivao da ću u ovoj istoj prostoriji gdje smo, kažem, raspravljali na takav način da će mora da nas oprostiti od Mirka kao njegov prijatelj, kao njegov suradnik, ali evo reću jednu da je Mirko doista bio čovjek i da vi, draga obitelji, draga ružice, drage čerke pokojnog Mirka, morate biti zaista ponosni na vašeg oca, jer njegov trag neće ni moj, ni bilo čiji govor izbrisati. On je ostao debelo ljudski, poštovao je vas kao obitelj, ponosio se s vama, poštovao je svoje bitsko selo, poštovao je svoje korijene svoga oca. Možemo zapravo svi biti ponosni na to. Mirko, nekad je laka hrvatska zemlja.